U Prvoborcu je danas, istina veoma kratko, boravila inspekcija Poreske uprave. Niko, jutro smo... Kako nije zatekao nikoga od nadležnih, inspektor je kazao da će sa upravom Prvoborca pokušati da stupi u kontakt na drugi način. I uspio je. Nakon nekoliko sati, inspektor je razgovarao sa predstavnikom poslodavaca. Mi ćemo pokušati da stupimo s inspekcijom rada, znači da odblokiraju, pošto je i dokumentacija sva zablokirana, tamo znači mi nemamo pravo da vrijeđamo službeni pečat, pa ćemo probati službeno da stupimo sa njima u kontakt i nadamo se od ponedeljka kada ćemo da počnemo kontrolu. A nadležnosti su upravo jedna od stavki zbog koje radnici štrajkuju. Što se tiče radnika, samo porezi i doprinosi na lična primanja. Danas su bezuspješno upravu čekali radnici koji su prošlog mjeseca stekli pravo na penziju, međutim ne mogu da je ostvare jer imaju upravo problema sa regulisanim doprinosima za lična primanja. Nije praćen doprinos. Za koliko mjeseci nisu mi dali, ostali su mi dužni i plati i regres, i topli obrok i ne znam još koja potraživanja. Pored Grkovića i dosta drugih bivših radnika Prvoborca je danas došao da da podršku štrajkačima koji već 11. dane uzimaju hranu, a razočarenje u državne institucije im je sve veće. Pa poslije včerašnjeg debakla, ničim izazvanim od strane predsjednika opštine Srednoga gospodina Dejana Mandića i predsjednika radnika, još veći šok je uslijedio kada smo u elektronskim medijima čuli izjavu samog ministra koji tvrdi da neko prebacuje rješavanje problema na vladu, a da zapravo problem treba rješavati na nivou opštine. I to na način tako da svoj dug prema AD Novom Prvoborcu uplati opština iznos od 900.000 eura na račun istoga, očigledno, ne znajući da je taj račun već duže vrijeme blokiran, te da bi blokada pojela taj novac, a radnici ostali kratki rukava. Za nas je neshvatljiva njegova neinformisanost. Hodžić dalje kaže da se mora vidjeti ko je odgovoran što resorni ministar ne dobije adekvatne informacije, pogotovo ako se zna da je vlada vlasnik 22% akcija i da jedina, pored ruskih predstavnika, ima svoga čovjeka u upravnom odboru Prvoborca. Stiče se utisak da je možda neko i planirao ovakav slijed događaja koji se desio jučer u Podgorici. Neko o tome podobro razmisli gospodin ministar. I pored toga uzdamo se da ćemo strane vlade imati podršku koju će i potvrditi ako najskorije vrijeme smijeni člana borda direktora gospodina Ljuba Đurovića. Kako nezvanično saznajemo iz pouzdanih izvora, ruski poslodavci su najavili da će tokom sljedeće sedmice doći u Crnu Goru i najvjerojatnije se sresti sa svim nadležnim strukturama opštine i države.